saobraćajnoj nesreći na uglu Birčaninove i Kneza Miloša noćas je oboren motociklista i sa težim povredama prevezen je u urgentni centar, rečeno je medijima u hitnoj pomoći. Pored ove dogodilo se još tri saobraćajne nesreće, a hitna pomoć je u Beogradu imala noćas 78 intervencija, od toga 17 na javnom mestu. Jedan deo posla odnosio se na zbrinjavanje COVID pacijenata, a bilo je i 4 interklinička transporta, nešto manje nego proteklih dana i sve u Beogradu. Osim toga, za pomoć su se najviše javljali hronični bolesnici.